52 godine postojanja i uspešnog rada predškolska ustanova Milica Nožica je za sve goste, prijatelje vrtića, obeležila 20-minutnim dečijim programom. U ovoj radnoj godini ustanova je svoje rezultate ostvarila u više različitih segmenata. Jeste da je učestvovala u gradskim manifestacijama povodom Dečje nedelje, organizovala je programe povodom Dana Svetog Save, novogodišnje programe i niz drugih aktivnosti koje obuhvata vaspitno-obrazovni rad. Važne aktivnosti koje su se dešavale jesu i rad na projektu sportske maštarije. U okviru sportskih maštarija organizovane su ugledne aktivnosti u svim vrtićima predškolske ustanove, kao i okruga, Ljig, Mionica, Osečina. Učestvovala je na prvoj maloj olimpijskoj olimpijadi u Mionici, koju je organizovala predškolska ustanova Neven, i učestvovala je u aktivnosti, zajedničkoj aktivnosti predškolske ustanove Lane iz Osečine. Predškolska ustanova je u protekloj godini radila i na kvalitetnom usavršavanju svojih zaposlenih, posebno vaspitača i medicinskog osoblja. I to usavršavanje se ogledalo kroz seminare, predavanja, radionice. Također smo imali učešće na naučno-stručnoj konferenciji međunarodnog karaktera na Ohridu, gde su naši vaspitači postigli veoma visoke rezultate u svom radu. Ostvarena je velika saradnja sa roditeljima, lokalnom zajednicom, kao i brojne posete. Kako kasarni Živojina Mišiću, tako biblioteci, poljoprivrednoj školi, osnovnim školama u našem gradu, poseta poljoprivrednom sajmu i niz drugih poseta. Ne bih volela nekoga da izostavim, na primjer kao sportskim centrima, jer smo radili na projektu sportske maštarije. Ustanova u narednom periodu nastavlja sa usavršavanjem i unapređenjem vaspitno-obrazovnog rada. Građenjem programa na snagama deteta nastojaćemo da nastavimo kvalitetnu saradnju sa društvenom sredinom, roditeljima, porodicom, kao i drugim aktivnostima, rad na projektu koji se nastavlja sportske maštarije i naravno posetama okrugu, jer na taj način razmenjujemo zaista kvalitetna iskustva. U okviru predškolske ustanove Milica Nožica nalazi se 9 obdaništa u gradu i 2 u seoskom području, koje pohađa više od 2000 mališana od najmlađeg uzrasta pa do preškolaca.